ابن قدام المقدسي. عبد الله بن احمد ابن قدام المقدسي الحنبلي umro 620 godine hidžreske. Kada govori u svom djelu poznatom fikskom djelu El Mughni, govori o murtedu, o otpadniku od vjere, kaže Ibn Kudame, post mu je neispravan i obaveza mu je kad se vrati islamu da naposti taj dan. Bez obzira vratio se islamu toku tog dana ili nakon njegovog završetka. I bez obzira uradio riddet ubjeđenjem koje je kufr, sumnjom koje je kufr ili riječima koje su kufr. Ismijavanjem ili bez njega. Kaže uzvišeni, ako ih zapitaš, oni će sigurno reći mi smo samo razgovarali i zabavljali se. Reci, zar se niste Allahu i njegovim ajetima i njegovom poslaniku rugali? Ne pravdajte se, postali ste nevjernici nakon što ste bili vjernici. Sura Teube 65 i 66. Kaže Ibn Kudame, to je zbog toga što je post ibadet od čijih je uvjeta nijet kojega je poništio riddet kao kod namazi kod hađa. Dakle, očito je da kufr kod Ibn Kudame biva ubjeđenjem, a i izgovaranjem riječi kufra. Kufr ubjeđenjem, ali i kufr izgovaranjem riječi kufra. Kaže Ibn Kudame također, ko opsuje Allaha, kafir je, bez obzira uradio to u zbilji ili u šali. Isti je slučaj s onim ko se ismijava Allahom, njegovim ajetima, poslanicima ili knjigama. I onda opet citira dokaz, jel, ajet sura Teube 65 i 66.